Oni koji imaju sreće da imaju stalan posao i redovnu platu ili pripadaju kategoriji mlađih penzionera, problem nagomilanih računa, rata kredita i kartica najčešće rešavaju novim zaduživanjem. U bankama kažu da pomoć za kreditima tek očekuju u septembru, pošto mnogi građani još uvek nisu otplatili nedavno letovanje, a čekaju ih nabavka ogreva, priprema zimnice, opremanje školaraca i brojne druge obaveze. Tako u Marfi banci očekuju da će krediti za refinansiranje biti među najpopularnijim. Objedinjavanjem svih finansijskih, svih kreditnih obaveza u jednu pozajmicu sa dužim rokom otplate, klijent ima priliku da rastereti svoja mesečna zaduženja i svoje mesečne obaveze koje ima i samim tim da relaksira svoj porodični budžet. Da se trend zaduživanja građana nastavlja pokazuju i podaci Udruženja banaka Srbije. Prema njihovoj analizi od početka godine do kraja jula dug prema bankama uvećan je za skoro 12%. Od decembra prošle do avgusta ove godine dug građana povećan je za preko 63 milijarde dinara. Za 7 meseci povećalo su se dugovanja za gotovinske, stambene i poljoprivredne kredite neznatno i za refinansirajuće, dok je za potrošačke pozajmice dug smanjen. Dugovanja su povećane i u privredi, i to za oko 200 milijardi dinara, a sudeći prema podacima Udruženja banaka, više su pozajmljivale manje firme i preduzetnici. Dug po osnovu bankarskih kredita privrede povećan je za više od 14%, s tim što je zaduženje preduzetnika uvećano skoro za četvrtinu, odnosno za oko 20 milijardi dinara. Pravna lica na početku avgusta bankama duguju 15% više novca nego krajem 2011. godine. Ipak od početka godine i građani i preduzeća urednije otplaćuju svoje obaveze. Pokazalo se da su dužnici u julu bili znatno revnosniji nego prethodnog meseca. Rok za uplatu mesečne rate propustilo je da na vreme plati oko 11% njih, ali su preduzeća i dalje najneurednije platiše.